Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Vimi Nacijom za srijedu 14. septembar. Ja sam Ivona Broćeta. Rokovi za ozakonjenje objekata neće biti produžavani, kažu iz resornog ministarstva. Pokret Gorana Srbije nastavi edukaciju dece školskog uzrasta. Vreme sutra pretežno sunčano sa temperaturom iznad proseka. U gradskom zdanju u Požarevcu danas je održan sastanak predstavnika Braničevskog, Borskog i Zaječarskog okruga sa predstavnicima Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a vezano za sprovođenje zakona o ozakonjenju objekata. Zakon o ozakonjenju objekata stupio je na snagu 27. novembra 2015. godine sa ciljem da se najveći broj objekata koji su izgrađeni suprotno zakonu vrati u legalne tokove. On je donet u javnom interesu i Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture kao ministarstvo koje vrši nadzor nad primjenom ovog zakona, analizirajući dosadašnji rad nadležnih organa za ozakonjenje, nije zadovoljno brojem donetih rešenja o ozakonjenju. Uočeni su i propusti u radu građevinske inspekcije, ali se oni rešavaju sveobuhvatnom akcijom koju vodi ministarstvo. Pored te akcije, ministarstvo je prvenstveni interes, a to je istovremeno i interes Vlade Republike Srbije, da svi oni koji ispunjavaju propisane uslove dobiju rešenje što pre, odnosno da najveći broj građana koji su u postupku ozakonjenja i okončaju započete postupke upisom svojih nepokretnosti u javnu knjigu o evidenciji nepokretnosti i pravima na njima. Cilj ovog zakona jeste da se ozakoni što više objekata. Međutim, ono što jeste, isto tako cilj ovog zakona jeste da to bude poslednji zakon koji će se ticati nelegalnih objekata. Paralelno sa ovim, svi objekti koji ne budu mogli da se ozakone moraće da se sruše i da jednom uvedemo stanje u našoj zemlji koje će biti jasno opredeljeno da se uvede u tokove i svih evropskih tekovina i direktiva koje nam nameću, jedno sređeno stanje koje će svima nama povećati određene standarde u življenju. Takođe, ono što treba da znaju građani jeste da svi objekti koji su sagrađeni do početka primene zakona, odnosno do kraja 2015. godine, imaće mogućnost da uđu u postupak ozakonjenja. Ovaj postupak se vodi po službenoj dužnosti, sve moguće mehanizme ovaj zakon predviđa da što manje optereti građane, što više da se ozakone objekti, međutim svi oni koji su građani posle tog zakona neće moći da se ozakone i to je paralelna akcija koja će se voditi takođe od strane ministarstva u saradnji sa jedinicama lokalne samouprave, a ovde suština jeste da ćemo komunicirati sa svim jedinicama lokalne samouprave preko načelnika okruga koji su ovde nadležni da vode računa zajedno sa nama i o ovom našem postupku i akciji koju sprovodimo. Što se tiče popisa, ono što mi radimo kao ministarstvo jeste akcija da obiđemo u 10 sesija sve okruge, 28 okruga u Republici Srbiji, sve opštine i sa svima popričamo i vidimo šta god treba da se pomogne da bi se završio taj popis na vreme. Rokovi neće biti produžavani, mi moramo svi ozbiljno da shvatimo ovaj posao, posebno oni koji treba da ga sprovode. Posebna odgovornost jeste na ministarstvu, okruzima i jedinicama lokalne samouprave i zato činimo sve da prvo mi završimo naš posao i da se završi sve to u rokovima koji su propisani zakonom. Najveći broj izgrađenih objekata, pa time i podnetih zahteva, jesu porodični stambeni objekti i stanovi u stambenim i stambeno-poslovnim zgradama za kolektivno stanovanje. Upravo je to ciljna grupa i zahtevi koje treba prioritetno rešavati. Želim da kažem da je to put kako država treba da funkcioniše. Kao što vidite, ovde postoji jasna koordinacija vlada, okrug, lokalna samouprava i to je ono što je nešto čemu treba da težimo i da na taj način i dalje funkcionišemo. Ovde će biti prisutni iz 16 opština, znači Braničevskog, Borskog i Zaječarskog okruga, ljudi koji su najodgovorniji za zakon o zakonjenju, koji je jedan od najznačajnijih zakona koji u ovoj trenutku treba da se sprovede i koji će doneti mnogo benefita i građanima, ali i državi. Svako će znati čime može da raspolaže, država će ubirati poreze,
bit će rešene sve nedoumice koje to sad dubiju šta je i kako treba raditi. Cilj ovog sastanka je upravo bio da se razmotre sva sporna pitanja kako bi se ujednačile upravne prakse i ubrzo rad na ovim predmetima. Predstavnici pomenutih okruga na istom sastanku izneli su i koji je to broj podnetih zahteva u njihovim okruzima, kao i koliko je rešenja po zahtevima doneto. Poklanjanjem knjiga i susretom privrednika dve zemlje u Požarevcu je juče održana manifestacija Dane Srpske u Srbiji. Požarevac je jedan od 15 gradova u kojima je ove godine održana manifestacija Dani Srpske u Srbiji, a obeležena je donacijom 500 knjiga Požarevačkoj narodnoj biblioteci Ilija M. Petrović, kao i izvođenjem predstave koja je pripremljena u saradnji dva pozorišta, Narodnog pozorišta u Beogradu i Banjalučkog pozorišta. Direktorka Narodne biblioteke u Požarevcu, Beba Stanković, zahvalila se gostima na vrednoj donaciji koja će znatno obogatiti fond ove biblioteke, a o samoj manifestaciji, neophodnosti približavanja pripadnika istog naroda, koji samo igrom slučaja žive u dve različite države, kao i želji da dve zemlje ostvare dobru ekonomsku i privrednu saradnju, govorio je Mlađan Cicović, direktor predstavništva Republike Srpske u Srbiji. Prilikom definisanja i, da kažem, zaokruživanja programa Dana Srpske u Srbiji, mi smo obišli dosta gradova i moram priznati, prilikom prvog susreta i svega onoga što smo mi doživjeli, i naš taj prvi utisak je bio da mi nikako ne smijemo da preskočimo, a da u okviru manifestacije ne bude i Požarevac. Ja sam siguran, posle ovoga što smo mi sa gradonačelnikom razgovarali i kažem ponovo onoga što je naš prvi utisak, a prvi utisak je uvijek najvažniji, da ćemo se mi i pored ovoga što je manifestacija Dani Srpske u Srbiji sa Požarevcem još družiti, da ćemo mi iz predstavništva nastojati da Požarevac kao grad i jednostavno predstavimo još kvalitetnije i bolje Republici Srpskoj i da na taj način damo doprinos da se prije svega uspostavi ekonomska saradnja, a onda i da zajedno radimo na očuvanju svega onoga što nas čini kao narod, znači na očuvanju kulture, tradicije, jezika, pisma, naše vjere i svega onoga što je naša obaveza da imamo budućnost na ovim prostorima. Na ukazanom poverenju i izboru Požarevca da po prvi put učestvuje u ovoj manifestaciji, predstavnicima Republike Srpske zahvalio se gradonačelnik Požarevca Bane Spasović. To što je rekao i gospodin Cicović, ja mogu samo da se složim sa svima onome što je naveo, da je ovo pre svega početak jedne lepe saradnje između našeg grada Republike Srpske, također nadam se i Banja Luki, i ovo je naravno početak jedne kulturne, sportske i svake druge vrste saradnje, a nadam se i da se to kruniše i nekom određenom ekonomskom i privrednom saradnjom. Ova prilika iskorišćena je i za organizovanje susreta privrednika Privredne komore Banja Luke i Regionalne privredne komore Požarevac, a interesovanje za učešće na sastanku iskazao je znatan broj privrednika obe države. Predsjednik Skupštine opštine Kučevo Vladimir Stojanović zakazao je na obrazloženi zahtev opštinskog veća sednicu lokalnog parlamenta po hitnom postupku. Od ukupno 43 odbornika koliko broji Skupština opštine Kučevo, sednici je prisustvovalo 39. Odbornici su prvo stavili van snage odluku o godišnjem programu zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Kučevo za 2016. godinu, koju su usvojili 1. aprila ove godine, a zbog izmjena u metodologiji izrade programa i potrebe da se određene površine preklasiraju. Potom je usvojena nova izmenjena odluka na koju je saglasnost dalo i nadležno Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. Skupština je većinom glasova usvojila i odluku o izmeni i dopuni programa poslovanja javnokomunalnog preduzeća Kučevo, a u okviru 4. tačke dnevnog reda odbornici su se saglasili da se izmeni odluka o pristupanju plana detaljne regulacije platana. Izmene se odnose na to da će plan umjesto prvobitnih 10 hektara sada tretirati površinu od blizu 130 hektara, a bez uvećavanja izdataka.
Vanredna skupština akcionara Požarevačkog Bambija odobrila je prinudni otkup akcije od strane većinskog vlasnika investicionog fonda Mid Europe. Manjinski akcionari koji posjeduju 4,5% od ukupnog broja akcija bit će isplaćeni po ceni od 65.598 dinara po akciji, što je procenjena vrijednost ove hartije. Pokret Gorana Srbije i ove godine je organizovao edukaciju dece školskog uzrasta, što je učinjeno u saradnji sa pokretima Gorana u lokalnim samoupravama na teritoriji Braničevskog okruga. Pogledajmo prilog o programu edukacije koji su nam prosledile kolege iz televizije Homolje iz Žagubice. Pokret Gorana Srbije u saradnji sa organizacijama Pokreta Gorana po opštinama u okviru projekta Edukacija dece školskog uzrasta organizuje različite aktivnosti u koje su gotovo uvek svake godine uključeni i učenici osnovnih škola opštine Žagubica, i to u značajnoj meri počev od samih radionica koje se organizuju bilo na republičkom ili na lokalnom nivou. Tako su i učenici osnovne škole Jovan Šerbanović iz Krepoljina zajedno sa profesorom biologije Mikicom Petrović učestvovali na letnjoj školi i Goranskom ekokampu koji se u organizaciji Pokreta Gorana Srbije održava svake godine. Krajem jula na Koponiku organizovana letnja škola lekovitog bilja. Učenica naše škole Dragana Peruničić bila je pozvana kao nagrađena i ja sam u pratnji također i deca iz Žagubice bila učesnik ove škole. Nosim veoma lepe i pozitivne utiske sa ovog dešavanja zato što smatram da je to pravi pravcati način svojevrsne edukacije u prirodi. Naime, deca iz cele Srbije okupljena oko jednog vrlo lepog zadatka da upoznaju lekovito bilje Koponika, družila su se i veoma, veoma lepo provela. Naravno, mi odrasli koji smo decu pratili, u potpunosti smo se uključili u sve aktivnosti, tako da prosto smatram da je to izuzetan vid rada sa decom. A onda nešto kasnije, krajem avgusta u Vršcu organizovan je tradicionalni goranski ekokamp Vršački breg. Ove godine je to bio 13. po redu i zaista već ima svoju veliku tradiciju, tako da smatram da je također veoma važno što smo i mi uzeli učešće u njemu. Naime, pokret Gorana Žagubice predstavljen je učenicima naše škole Anastasijom Milinković i Natašom Maksić, također devojčica Nikolina Trifunović iz Žagubice pojačala ekipu i tako smo mi, znači, našli se negde na ovom kampu gde smo 7 dana, rekla bih, vredno i veoma dinamično radili i postigli izuzetno zapažene rezultate. Učenica osnovne škole iz Krepoljina Nataša Maksić rekla je da je učešće na ekokampu u Vršcu za svakog novog učesnika lepo i vredno iskustvo. Krajem avgusta su se u Vršcu okupili uglavnom osnovci iz opštine i gradova širom Srbije. Svakoga dana smo imali neke zanimljive aktivnosti. Najprije smo obišli grad, zatim smo obilazili manastire, rasadnik, kao i Vršačku kulu i Vršačke vinograde. Kada smo se podelili u grupe, svako je dobio oblast koju će da izučava, od kojih je ukupno bilo 4, o pokretu Gorana, o lišćarima, četinarima i lekovitom bilju. Pored kviza također se i održalo takmičenje u izrađivanju cvetnih aranžmana, gde je moja drugarica Anastasija Milinković osvojila prvo mesto. Mislim da su se svi učesnici kampa lepo zabavili, kao i stekli nove prijatelje i sklopali nove prijateljstva, a usput i dosta toga zabavnog naučili. Kako su tvoje iskustva? Pa super sam se zabavila i nadam se da ću opet da imati priliku da dođem. Anastasija Milinković je također istakla da je zabava na ekokampu Vršački breg bila jako dobra i govorila o postignutim rezultatima. Cilj ovog kampa bio je da nešto i naučimo, da se lepo družimo, a i da pokažemo nivo našeg znanja. Takmičenje je bilo organizovano dan pre našeg povratka kući. Takmičenje počelo tako što smo se prvo takmičili u izradi ikebana, gde sam ja predstavljala svoju grupu, a zatim je usledio kviz gde su se takmičile grupe od po 4 člana koje su odgovarale na pitanje o lišćarima, četinarima, lekovitom i aromatičnom bilju i o pokretu Gorana i njihovim aktivnostima. Pobedničkoj ekipi bila je moja drugarica Nataša Maksić. Koje su rezultate ostvarili? Ja sam sa mojom grupom osvojila prvo mesto u izradi ikebana, a
kvizu znanja smo osvojili 3. mesto. Da li je bilo naporno učestvovati? Ne, nije. Bilo je jako zabavno i interesantno i stekli smo puno drugara i nešto naučili pored toga. Pobednici u kvizu, koji je u okviru Goranskog ekokampa održan u Vršcu, dobijaju kao nagradu učešće u letnjoj školi lekovitog bilja na Kopaoniku, što znači da će tamo sledećeg leta učešće uzeti Nataša Maksić iz Krepoljina. Bitno je reći da će nadalje Nataša Maksić i Anastasija Milinković iz osnovne škole Jovan Šerbanović Krepoljin biti aktivisti pokreta Gorana, koji će u školi u Krepoljinu i na širem području opštine Žagubica promovisati sve vrednosti koje neguje pokret Gorana Srbije. Neformalna grupa Art Hub iz Požarevca u saradnji sa Udruženjem građana Art District iz Požarevca, Međuopštinskim savezom slepih i slabovidih lica u Požarevcu i Narodnim muzejom u Požarevcu održala je kreativne radionice za decu i mlade umetnike dizajn za slepe. Radionica se sastojala od izrade predmeta od gline i gipsa koji će biti izloženi na taktilnoj izložbi u oktobru povodom Svetskog dana slepih, dana belog štapa, čija će centralna proslava ove godine biti održana u Požarevcu, a cilj radionice bio je razvijanje kreativnosti kod mladih i najmlađih, kao i upoznavanje sa svakodnevnicom slepih i slabovidih lica. U okviru istog projekta u hotelu Dunav u petak 16. septembra sa početkom u 10 sati bit će održan seminar Inkluzija po meri slepih, dizajn za slepe, na kome će se mladi profesionalci u kulturi iz svih delova Srbije obučiti kako da kreiraju sadržaj u kulturi za slepa i slabovida lica. Zbog redovnog godišnjeg remonta na 35-kilovoltnim postrojenjima u petak 16. septembra u periodu od 8 do 15 sati bez električne energije ostaće potrošači u naseljima Veliko Gradište, Požeženo, Kusiće, Braničevo, Ponikve, Rit, Beli Bagrem, Ostrvo, Kumane, Topolovnik, Đurakovo, Popovac, Biskuplje, Kisiljevo, Rudarevo i deo vikend naselja Kalinovac. Sutra će biti pretežno sunčano vreme sa jutarnjom temperaturom od 19 i maksimalnom dnevnom od 30 stepeni. U petak će biti još toplije, a maksimalna dnevna temperatura će dostići 33. podeljak, nakon čega slede kišoviti dani i zahlađenje. Bile su ovo centralne vesti televizije Viminacijom. Budite dalje uz naš program. Prijetan dan!